Zbog početka nove školske godine horizontalno obeležavanje saobraćajne signalizacije na kolovozima u Šidu započelo je najpre u zonama škola i vrtića. Ovih dana obeležavanje je nastavljeno u ostalim delovima opštinskih puteva, u ulicama i naseljima. Za ovu namenu iz opštinskog budžeta izdvojeno je oko 3,5 miliona dinara. Kao što je najavljeno, nakon obeležavanja horizontalne saobraćajne signalizacije u zonama osnovnih i srednjih škola na teritoriji opštine Šid i predškolskih ustanova, što je bio prioritet, nastavljeni su radovi na obeležavanju iste, znači na ostalim delovima opštinskih puteva i ulica u naseljima. Trenutno se vrši obeležavanje poprečnih i uzdužnih oznaka na kolovozu, odnosno razdelnih linija pešačkih prelaza, parking mesta i ostalih oznaka na putu. Duži vremenski period na teritoriji opštine Šid je evidentan problem neovlašćenog uklanjanja, oštećivanja, izmene značenja vertikalne saobraćajne signalizacije, što u znatnoj meri predstavlja i ugrožava bezbednost učesnika u saobraćaju. S tim u vezi apelovao bih na sve građane opštine Šid, ukoliko primete takvo ponašanje, da odmah prijave policijskoj stanici Šid kako bi se protiv tih lica pokrenuo odgovarajući postupak. Zakonom o bezbednosti saobraćaja na putevima predviđene su novčane kazne za taj prekršaj. Kazne se kreću u iznosu od 20 do 800.000 dinara ili kazna zatvora od 30 do 60 dana u zavisnosti od toga da li je prekršaj učinjen od strane pravnog lica, preduzetnika, fizičkog lica i da li je lice u toku izvršenja tog prekršaja izazvalo neposrednu opasnost od drugih učesnika u saobraćaju ili izazvalo saobraćajnu nezgodu. Dok jedni vredno rade i grade, neki su spremni da ruše i prave štetu. Stvarno je tužno da u nekim ljudima postoji poriv za bahatim ponašanjem i uništenjem tuđe, u ovom slučaju naše zajedničke stvari. Da li su rušitelji svesni da ovakvim gestom ne samo da pričinjavaju štetu opštinskom budžetu i svima nama, jer saobraćajni znaci nisu ni malo jeftini, i činjenice da zbog njihovog postupka neko može da nastrada i izgubi život.